Cilj rukovodstva Novopazarske opšte bolnice, kako su istakli, je da stvori što kvalitetnije uslove za ginekološko-akušersko odjeljenje, odnosno za odsjek neonatologije, kako bi se najmlađim sugrađanima obezbijedio što sigurniji dolazak na svijet i smanjila smrtnost novorođenčadi u Novom Pazaru. Opšta bolnica u tom smislu je danas dobila dva najnovija aparata CTG od fondacije B92 i ta dva aparata će biti od velike koristi sigurno lekarima koji rade na ovom odjeljenju da prate trudnoću i da se odluče kad će završiti porođaj i na koji način. Želim da naglasim da u narednih 30 dana bi trebalo da se realizuje projekat Pravo na život preko granična saradnja koju smo radili sa Republikom Crnom Gorom i očekujem da u tom periodu dobijemo veliki deo opreme čime bi na taj način zaokružili, čime bi se stekli uslovi za otvaranje perinatalnog regionalnog centra u Novom Pazaru, jer kao što znate ovde se rađaju deca, ovde se rađa Novi Pazar i mi moramo obezbediti ovde što kvalitetnije uslove za pacijente koji koriste usluge ovog odjeljenja. Ginekolog akušer dr. Ajša Hajrović kaže da ovo nije prva donacija fondacije B92. Mi smo već imali donaciju od njih u vidu jednog inkubatora koji je na odeljenju. CTG aparati služe za praćenje srčane akcije i srčane aktivnosti bebe i u velikom procentu nekad nam odluči da li ćemo završavati porođaj vaginalno ili ćemo hitno završavati operativno. Ja se zahvaljujem, CTG aparati su nam jako potrebni, mi imamo na odjeljenju 5 aparata, od tog 2 nisu u funkciji, 2 ne rade, znači 3 aparata, a po pravilu svaka trudnica u porođajnoj sali trebala bi da ima jedan ovakav monitoring pored sebe. Porodilište Novopazarske opšte bolnice je među najvećim u Srbiji i u njemu se godišnje obavi između 2400 i 2500 porođaja.